Dobar dan, ovo su Akcenti, moje ime Gordana Mihajlović, a mi emisiju počinjemo i izveštajemo o tome kako je danas protekla sednica Skupštine grada. Odbornici su usvojili odluku o smanjenju zarada u javnim komunalnim preduzećima, a pred zasedanje ispred gradskog parlamenta na protestu se okupilo nekoliko desetina članova sindikata. Opširnije Dejan Stojičić. Vladajuća odbornička većina u Skupštini grada je usvajanjem izmena programa poslovanja gradskih preduzeća razrešila dilemu kako će se korigovati plate zaposlenih u tom delu javnog sektora. Član gradskog veća zadužen za financije Živko Makarić kaže da plate zaposlenih u stanu, gradskom zelenilu, parking servisu, Lisiju i Apolu neće biti smanjene, jer su radnici u tim preduzećima lošije plaćeni u odnosu na druga gradska preduzeća. Za preduzeće Čistoća, Put, vodovod i kanalizacije i gradsko saobraćajno preduzeće, njima se zarade smanjivati 5%, s tim da se i u njima neće smanjivati zarade, ne smije se smanjivati zarade onima koji imaju ispod gradskog proseka. Podsjetim, gradski prosek je negde oko 34.747 dinara za mesec decembar. Odbornici vladajuće koalicije odlučili su i da u informatici i Novosadskoj toplani masa zarada bude smanjena za 10%, a u poslovnom prostoru, tržnici, zavodu za izgradnju grada, urbanizmu i na Spensu 15%. I u ovim preduzećima zaposlene s platama nižim od oko 35.000 dinara ne kači smanjenje zarada. Osim što su kritikovali smanjenje zarada, opozicioni odbornici su predstavnike vladajuće koalicije kritikovali zbog toga što su namjerno zaboravili da smanje naknade članovima upravnih i nadzornih odbora, jer njih čine politički podobni kadrovi. Predstavnici vladajuće većine odgovorili su da će te naknade, koje najčešće ne prelaze 30.000 dinara, biti smanjene na osnovu ranije odluke i dodali da će i plata gradonačelnika biti manja za 30%, a članova gradskog veća za 10%. Opozicija je kritikovala izmenu planiranih investicija gradskih preduzeća uz podsjećanje da su ti programi usvojeni samo pre mesec dana. Šef radikala u Skupštini grada Đura Đijakšić kaže da se na uštrb investicije odvaja 2,5 miliona evra za pokrivanje dugova dobavljačima javnih preduzeća, a da s druge strane predstavnici gradskih vlasti nemilice troše novac iz gradske kase. Sjetite se samo da je tokom 2009. godine gradonačelnik za višemilionski iznos obnavljao svoj kabinet, da su kupovani automobili luksuzni koji su vrednosti više desetina miliona dinara. Sa druge strane, razbacivanje novac, dodeljivanje privatnim firmama kao što su Festival Exit, preko 100 miliona dinara u toku 2009. godine. Jakšić je u to uračunao i 30 miliona dinara za uređenje oficirske plaže koja je plavljanjem nesuđenog kampa festivala odneo Dunav. On se međutim prilično ograđuje od odgovornosti za prekomjerno zapošljavanje u gradskim preduzećima koje se može pripisati prethodnoj gradskoj vladajućoj koaliciji predvođenoj radikalima. Predstavnici Demokrata pažljivo su izneli podatke o prekomernom zapošljavanju samo za period prethodne gradske koalicije, navodeći da su samo broj zaposlenih u Lisiju za 4 godine povećali za neverovatnih 75%, sa 195 na čak 346 zaposlenih. Jakšić navodi da je to bilo zbog povećanja obima posla, a da za gotovo neverovatno povećanje broja zaposlenih u zelenilu i stanu treba pitati predstavnike DSS-a i SPS-a, čijim su članovima u prethodnoj partijskoj raspodeli pripadala ta preduzeća.